Koliko bi trebalo da raste domaća ekonomija kako bismo otplatili postojeće i nadolazeće rate zaduženja? I da li je naša zemlja spremna da u narednih 7 godina toliko podigne BDP i obaveze izmiruje na vrijeme? Pitanje je za koje nema preciznog odgovora. Ono što je pak izvjesno da neće biti lako, ističu analitičari. Da bi mi znali koliko moramo zaraditi da bismo to vratili, potrebno je da otprilike naše troškove uvećamo za dospijeće narednih anuiteta kod kredita. E sad, otprilike ono što je potrebno Crnoj Gori, to je 2,7 do 2,8 milijardi dolara budžeta da bi preživjela, plus one rate za kredit koje su dospjela. Mi smo vidjeli da oko 2,5 milijarde dospijeva za ovu i naredne 3 godine, što je prilično mnogo. Trebalo bi puno da raste, jer ono što smo prošle godine čuli kao spektakularne rezultate, evo sad smo došli na to da mi nemamo od tih spektakularnih rezultata ništa, već moramo da se zadužujemo za investicije i za vraćanje starih dugova. Da bi suma zaduženja izgledala manja u ovoj, prošle godine u decembru vlada se zadužila oko 160 miliona eura, što Mulešković ocjenjuje kao mudar potez. Ali ono u čemu moramo biti mudriji je stvaranje izvora finansija, ističe Gajević. Mogućnost vlade jeste da se zaduži do 1,1 milijarde eura. Moje mišljenje je da će se to veoma brzo ispuniti i da će do kraja godine trebati mnogo više sredstava. Zbog čega? Zbog toga što kompletna ekonomija crnogorska nije dobro odreagovala na sve ono što se dešavalo prethodnih godina. Moramo biti svjesni da nam je privreda, to da ne kažem privreda i ukupan društveni sistem prilično neproduktivan. Znači, ta manjak produkcije i produktivnosti utiče i na stvaranje prihoda. Prihodi se stvaraju u isključivo nisko akumulativnim privrednim granama, kao što sam rekao, turizmu i ostalim uslužnim djelatnostima. Da bismo mi imali akumulaciju i da bismo nešto radili, moramo da imamo i lokomotivu razvoja, a to je bar neki vid industrije. Analitičari su saglasni da je zaduženje bilo nužno i očekivano, no pominju da je izostao moment transparentnosti. Vlada mora napraviti strategiju, odnosno mora planirati kako zaduženja, tako i prihode, što je trenutno nepoznanica. Stihijska i ad hoc rješenja u financijama nisu poželjna, a mogu proizvesti dugoročne posljedice, zaključuju naši sagovornici.